U Beogradskoj osnovnoj školi Vladislav Ribnikar na Vračaru jutros oko 8 časova došlo je do pucnjave u kojoj je ubijeno 8 đaka i čuvar, a u masakru je povređeno 7 osoba, 6 dece i 1 nastavnik. Vatru iz očevog oružja, 2 pištolja, je otvorio učenik 7. razreda te škole KK. Zbog tragedije koja se dogodila proglašena je trodnevna žalost u Srbiji, počev od petka 5. maja. To je saopštio Branko Ružić, ministar prosvete, na vanrednoj konferenciji za medije organizovanoj povodom tragedije. Nezapamćena tragedija zadesila je Srbiju. 8 đaka osnovne škole Vladislava Ribnikar u Beogradu ubijeno je kao i školski domar kada je učenik ove škole pucao u njih. U istom događaju povređeno je 6 učenika škole, 4 dečaka i 2 devojčice koji su zbrinuti u urgentnom centru i Tiršovoj bolnici. Pored đaka, u ovom nezapamćenom masakru ranjena je nastavnica istorije. Stanje povređenih učenika trenutno je dosta bolje u odnosu na jutros. Operisani učenici i teško povređena nastavnica su budni, potpuno stabilni, rekao je dr. Mili Kašanin iz urgentnog centra. Kako je Veselin Milić, načelnik Beogradske policije, rekao na današnjoj konferenciji za medije, KK je proteklih mjesec dana planirao detaljan napad na školu i napravio spisak učenika koji su mu bili meta. Nakon izvršene pucnjave, dečak je pozvao policiju i rekao da je ubio svoje drugare. Prema posljednjim informacijama, uhapšen je otac dečaka koji je izvršio masakr, a majka je odvedena na saslušanje. Ono što do sada imamo od prikupljenih saznanja, otac izvršioca ovog teškog dela, nemam druge reči koje bih mogao danas da nazovem, ovo je strašno, je uhapšen. Oba pištolja koje su nađena i u rancu i koji su predmet izvršenja krivičnog dela su imale legalne dozvole od strane muškog roditelja. On tvrdi da su bila zaključena, on ima više komada oružja izdati 2016. i 2017. godine, da su bili zaključeni u sefu pod šifrom, ali očigledno da je dete imalo šifru od tog sefa, čim je uspelo dođu poslije ta dva pištolja. Naravno i 3 okvira puna sa po 15 metaka su nađena pored čaura koje su ispaljene i oni koji su ostali još uvijek u samom oružju. Po nezvaničnim informacijama za sada, on je zajedno sa ocem išao na ustreljane, trenirao je pucanje. Šta reći, mislim, da li dete od 12 godina, 13 godina treba da se time bavi, ali u svakom slučaju i prema roditeljima, to jest ocu biće preduzete zakonom predviđene mere. Povodom strašne tragedije koja se dogodila jutros u osnovnoj školi Vladislava Ribnikar na Vračaru, proglašena je trodnevna žalost na teritoriji Srbije. Ovu informaciju saopštio je na vanrednoj sednici Vlade Srbije ministar prosvete Branko Ružić. Trodnevna žalost trajeće od petka 5. maja do nedelje 7. maja.